Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u video na kanalu. Danas sam za vas pripremio neke poznate ličnosti koji su izgubile sve svoje teško zarađene milione. Prije početka ljudi, samo lupite taj like i pretplatite se na kanal i pritisnite ono zvonce, tako da sad krećemo. Mike Tyson. Mike Tyson nam je svima poznat kao nekadašnji šampion svijeta, koji je svom protivniku Evanderu Holyfieldu tokom meča odgrizao pola uha. On je također odslužio 3 od 6 godina kazne po optužbi silovanja, a imao je i dosta gubitaka i problema sa zakonom zbog korištenja narkotika. Iako je tokom svoje slavne bokserske karijere zaradio oko $300 miliona, on nije bio u mogućnosti da plati svoj porez i proglasio je bankrot 2003. godine. Wayne Newton našao se u financijskoj i zakonskoj neprilici zbog svog djelimičnog vlasništva Aladdin hotela. 1992. godine on je proglasio bankrot. Također, on je tada bio u sudskom sporu protiv NBC jer su oni, kako je on izjavio, objavili da se povezao s mafijom kako bi kupio hotel. 2005. godine poreska služba ga je tužila zbog $1,8 miliona duga za porez. Pored njegove duge, uspješne karijere, Newton nikada nije bio dobar sa novcem. Aaron Carter. Mlađi i daleko manje poznati brat čuvenog Nicka Cartera našao se u veoma teškoj poziciji. Aaron Carter nikada nije dobio šansu da sustigne nivo slave svog brata, ali ne može se reći da se nije trudio. On je snimio 4 studijska albuma, pojavio se u emisiji Play sa zvijezdama, a sada navodno radi na 5. albumu. Na kraju 2013. godine on je podnio zahtjev za bankrot kako bi se riješio duga za porez koji je napravio kada je bio tinejdžer. Larry King. Ovih dana CNN voditelj Larry King vrijedi oko $150 miliona, ali je dotakao dno prije nego što se vinu u visine. On je radio kao radio voditelj tokom 1960-ih, što zapravo i nije bila karijera koja donosi novac. Stvari su zapravo krenule nizbrdo kada je 1971. godine uhapšen i optužen za tešku krađu, jer je navodno ukrao $5.000 od svog poslovnog partnera. Iako su optužbe odbačene, on je izgubio posao i bio je zadužen $350.000. Proglasio je bankrot 1978. godine, ali je kasnije dobio mjesto voditelja radijske emisije, koja je bila njegov stepenik prema njegove poznate CNN emisije. Reper 50 Cent je posljednji od poznatih ličnosti koji su proglasile bankrot. Njegova verzija bankrota dozvolit će mu da kontroliše svoje poslove kako bi napravio plan i reorganizaciju svoje imovine i izbjegao likvidaciju. Njemu je od suda stiglo naređenje da ženi plati $5 miliona zbog snimka koji je napravila sa svojim dečkom, gdje je 50 Cent dodao svoje komentare i postavio ga na internet bez njene dozvole. $5 miliona bi trebalo da je sića za osobu koja je navodno zaradila $100 miliona investiranjem u vitaminsku vodu. Kako on kaže, potrebno mu je samo malo vremena da se dovede u red, jer se vodi svojim motivom, obogati se ili umri pokušavajući. To ljudi moji, to je to. Dođe smo do kraja ovoga klipa. Ja se nadam da vam se klip svidio i da ste učili neke nove stvari. U komentarima pišite teme za sljedeći video. Obavezno se pretplatite na kanal, pritisnite zvonce, lajkujte ovaj video, zapratite me na Instagramu i ostavite neki komentar. Tako je da ljudi, to je to. Uživajte!